U subotu 7. maja održani su ponovljeni izbori u gradskoj opštini Medijana za odbornike Skupštine opštine. Izbori su ponovljeni na svih 48 biračkih mesta, na kojima je pravo glasa imalo 81.113 građana. Izbori su protekli bez incidenata, a konačna izlaznost bila je 26,97%. Inače, 24. aprila izlaznost je bila nešto više od 55%. Sada, redosled izbornih lista po broju glasova i dobijenim mandatima u Skupštini opštine Medijana izgleda ovako. Lista Aleksandar Vučić Srbija pobeđuje dobila je 30,32% glasova, odnosno 10 mandata. Niš Moj grad 17,68% ili 6 mandata. Dosta je bilo Saša Radulović 15,78%, odnosno 5 mandata, Ivica Dačić, SPS JS 10,25% ili 3 mandata, Iskreno za Niš general Momir Stojanović 7,27% ili 2 mandata i Dveri DSS 5,83%, što je 1 mandat u Skupštini opštine Medijana. U Skupštinu nisu ušle Srpska radikalna stranka, Srcem za Niš, Ruska stranka, Ujedinjena seljačka stranka i Levica Srbije.